Ove godine obilježava se 746. godišnjica smrti istaknutog sufijskog pjesnika i učenjaka Dželaludina Mevlane Rumija. O njegovoj bezvremenskoj mudrosti i plemenitoj misli o ljubavi koja i danas nadahnjuje čovječanstvo razgovarali smo sa konzulom za kulturu Islamske Republike Iran u Bosni i Hercegovini, Hoseinom Nurijem. Da progovorimo o jednom drugačijem aspektu očuvanja sjećanja na život i djelo, na misao ne samo Mevlane Rumija kroz operu i lutke. Gospodine Nuri, možete li nam reći nekoliko riječi o ovom neobičnom projektu? خب بسم الله الرحمن الرحیم. من سلام میگم خدمت شما و همه بینندگان عزیز این برنامه. قبل از اینکه بخوام پاسخ بدم به سوال شما علاقه‌مندم که تاریخی از Prije svega želim da pozdravim vas i cijenjene gledatelje ovog programa, a kao i sve ljubitelje umjetnosti, i nadam se da će svi uživati u gledanju ovog programa. Prije nego odgovorim na vaše pitanje, želio bih reći nešto o historijatu pozorišta u Iranu. Želim da ukažem na Willema Flora, holandskog iranistu, koji je napisao veoma vrijednu knjigu o historiji pozorišta u Iranu. Autor je ovu knjigu podijelio u 6 dijelova. Vjeruje kako je na temelju svog znanja o historiji Irana u ovoj knjizi uspio predstaviti historijski razvoj iranskog pozorišta sa svim njegovim lokalnim karakteristikama i iransko-islamskom pozadinom. Ova knjiga je objavljena u 6 dijelova. U drugoj knjizi riječ je o lutkarstvu, u kojoj zapravo govori o historiji ove umjetnosti u Iranu, o tome kako je ova umjetnost bila veoma rasprostranjena, kako među elitom, tako i među običnim recipijentima, i da je broj ljubitelja ovoj umjetnosti bio veliki. برای نسل جوان و کودک است، اما در سالهای آینده متوجه شدن اتفاقا برعکس این تئاتر و این نمایش پیام اصلیش برای بزرگسالان هست و مخاطب اصلی اون بزرگسالان هستن و میتونن از این پیام استفاده کنن. Zašto je važno na ovakav način širiti duhovnost perzijskih, odnosno iranskih umjetnika? Da li je jedan od razloga možda i činjenica da su lutke jedan od prihvatljivih modela kod onih koji su konzumenti svih uzrasta, dakle od djece pa do odraslih, koji na takav način mogu da mnogo dublje i jednostavnije uđu u pore umjetnosti? باید عرض کنم که آقای غریبپور از کارگردانان و در واقع طراحان تئاتر با سابقه و پرآوازه ایرانی هستند که Najprikladniji i najjasniji jezik za prenošenje dubokih tema koji se tiču samog čovjeka, a koji rezultiraju moralnim napretkom individue i društva, jeste jezik umjetnosti. Iran je također zemlja sa bogatom kulturno-civilizacijskom pozadinom i tokom duge historije u Iranu su se koristile različite umjetnosti kako bi se recipijentima prenijela ova poruka, kroz pisanje knjiga, slikarstvo, skulpturu, pozorište, a u novije vrijeme i film. Možda će neki pomisliti kako su lutkarske predstave namijenjene samo djeci i mladima, ali kako je vrijeme prolazilo, mnogi su shvatili kako recipijenti mogu biti i odrasli iz različitih slojeva društva i da mogu uživati u ovakvim predstavama. Htio bih još samo da dopunim odgovor na prvo pitanje i da kažem da su za prenošenje ove poruke korištena djela velikana perzijske književnosti kao što su Hafiz, Sadi, Mevlana, Atar i Hayam. عطار نیشابوری شاعر پرآوازه
ایرانی و به نوعی خیلی ها اون رو معلم حضرت مولانا میدونن. این آثاری هستش که آقای غریبپور کار کردن و در برنامه سال آیندهشون هم اینطور که خودشون اعلام کردن تا اپرای عروسکی کاوه هست. Vi ste dakle spomenuli već da je riječ o operama koje su napravljene o životima i dijelu i Mevlane Rumija i Hafeza i Sadija i još nekih. خب ببینید آقای غریبپور در صحنه تئاتر نه تنها ایران بلکه در صحنه تئاتر بین‌المللی فرد شناخته شده‌ای هستند. Gospodin Behruz Garibpur, režiser, autor i scenograf ovih operskih lutkarskih predstava, ubraja se u iranske velikane na ovom polju, čiji rad predstavlja prekretnicu u historiji iranskog pozorišta. A razlog tome je što je on u svojim dijelima objedinio mnoge oblike i aspekte sveukupne iranske umjetnosti na koje je ukazao iranista iz Holandije Willem Flor. Majstorstvo Iranaca u improvizaciji umjetnosti, umjetnost epskog pripovjedanja, korištenje tekstova iz Šahname, neke Sadijeve pripovjetke Atarov Simorg i druge, zatim kad je riječ o recitiranju elegija, predstavama epsko-vjerskog karaktera. On je povezao sve navedene umjetnosti i stvorio opernu lutkarsku predstavu koja sadrži u sebi sve ono o čemu je do sada bilo riječi. Garibpur je režirao mnoge opere kao što su Rustem i Suhnab, Ašura, Mevlana, Hafiz, Lejla i Međnun, Sadi i Hayam. Njegovo najnovije djelo je opera Ljubav, za koju je sadržaj crpio iz jednog od Atarovih dijela. Da bi se stvorilo kvalitetno umjetničko djelo, moraju se strogo poštovati mnogi detalji kao što su uređenje scene, odjeća i svjetlo, ali najznačajniji su govor i muzika, jer preko njih se ostavlja najjači utisak na recipijente. Zbog toga moramo ukazati na Homajuna Šadžarijana i Muhameda Mutamedija, koji su posudili svoje glasove za ovu predstavu, a koji su predstavnici mlade generacije na polju tradicionalne iranske muzike i koji spadaju u 5 najznačajnijih ličnosti na ovom polju. Imaju svoju publiku kako u Iranu, tako i širom svijeta. Kako je Garibpur predstavu o Mevlani radio u saradnji sa simfonijskim orkestrom iz Ukrajine, to samo dodaje na njenoj važnosti na internacionalnom nivou. اوکراین رو ازشون استفاده کردن که بسیار به غنای در واقع موسیقیایی مطلب کمک کرد. Dakle, nepatvorena umjetnost autora koji su dio kulturne baštine cijelog svijeta na jedan veoma popularan način se širi među ljudima. Kako vi to činite u Iranu i u svijetu? Da li putem projekcija, putem nekih drugih medija, na koji način dakle popularizirate sve to skupa? خب ببینید جشنواره‌های مختلفی در حوزه تئاتر و نمایش عروسکی در ایران برگزار میشه. سال گذشته 37مین جشنواره بین‌المللی تئاتر فجر. Prije svega to se dešava kroz organiziranje predstava koje se prikazuju u mnogim gradovima širom Irana. Od prije 10 godina od kada je Garibpur započeo ovaj projekat, ove predstave su prikazane nekoliko puta u mnogim gradovima gdje ih je publika odlično prihvatila. A što se tiče internacionalne scene, u Iranu se organiziraju mnogi internacionalni festivali. Najznačajniji je filmski festival Fajr, koji je prošle godine održan po 37. put. Osim toga, organiziran je i 25. po redu pozorišni festival za djecu i omladinu. Imamo nacionalni pozorišni festival, a ove godine u Iranu je održan 14. festival na nivou svjetskih univerziteta, zatim 11. međunarodni festival lutkarskih pozorišta, postoji i festival za one koji su tek počeli sa radom na ovom polju i mnogi drugi festivali koji se organiziraju na profesionalnom nivou. Sve su to dakle prilike na kojima se mogu predstaviti djela uz organiziranje okruglih stolova, panela, kao što je do sada i bilo, te su rezultati bili veoma plodonosni. سه تا عکس از اپراهای عاشورا، اپرای لیلی مجنون و اپرای مولانا در این کتاب که در سطح بین‌المللی و در سطح علاقمندان تئاتر شناخته شده هست در اونجا به چاپ رسید. Zaista je jedinstven način da se te jedinstvene zvijezde na nebu iranske umjetnosti približe ljudima širom svijeta. Gospodin Nuri, hvala vam na ovom razgovoru. I ja se zahvaljujem vama i vašim cijenjenim gledateljima i nadam se da su uživali u ovome.
هر زمان نو می شود دنیا و ما، بی خبر از نو شدن اندر بقا. پس تو را هر لحظه مرگ و رجعتیست، مصطفی فرمود دنیا ساعتیست. آزمودم مرگ من در زندگیست، چون رئیس این زندگی پایندگیست. کیستی تو، کیستی تو، قطره‌ای از باده های آسمان. این جهان زندان و ما زندانیان، حفره کن زندان و خود را وارهان. کیستی تو؟ آدمی مخفیست در زیر زبان،